Kaže Rasul Safat, wa inna min shi'atihi la Ibrahim, iz njegovog potomstva Ibrahim, iz ja'a rabbahu bi qalbin salim, kada je svom gospodaru došao čista srca. I to je najvažnija stvar, da čovjek preseli, a da mu je srce čisto. Kažu učenjaci, čisto srce od širka i napunjeno tevhidom. To je najvažnije. Allah pohvalio stanje srca Ibrahima a.s. i njegov tevhid, i njegov odricanje od širka. I navodi ga kao primjer. Poslaniku sallallahu alihi wasallam, i ta čistoća srca i selamet srca se ogleda u iskrenosti, u oslanju na Allaha subhanahu wa ta'ala, u ljubavi prema stvorenjima kojima želi dobro. Znači, nema on ni prema stvorenjima nikakve mržnje. Ništa. Želi hajr stvorenjima, a gospodaru je dao ono što mu pripada. Sad ćemo ovdje, inša Allah, subhanaka Allah, hamdika, shahadu an la ilaha illa ente, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa salamu alaykum.